Dobrodošli u novi video na kanalu Današnje vesti. U ovom videu saznaćete kako je radio balkanski kartel na švercu iz Južne Amerike u Evropu. Za još zanimljivih videa zapratite naš kanal, ostavite komentar i like i ne zaboravite da kliknete na zvonce, vaša podrška nam najviše znači. Nakon ponovnog hapšenja Darka Šarića, ne prestaje da se piše umešanosti balkanske mafije u krijumčarenju narkotika od Južne Amerike do Evrope, a ta mreža se sve više raskrinkava. U svetskim medijima je prošle godine kao bomba odjeknula vest da je na dva kontinenta u 8 država izvedena spektakularna međunarodna akcija u kojoj je uhapšena 61 osoba i zaplenjeno više od 4 tone kokaina. 23 osobe su radile za balkanski kartel i kavački klan. Ključna osoba za pomenute klanove bio je Nebojša Prelević Nebo, zadužen za logistiku, a način na koji je grupa funkcionisala je filmski. Imali su lažna dokumenta, komunicirali preko novčanica, prali pare preko prodaje kolumbijskih fudbalera, menjali lokacije, vozili skupa kola i odsedali u elitnim hotelima. Međutim, nisu znali da ih sve vreme prate. Inače, osim Beranaca, Nebojše Prelevića koji žive u Novom Sadu, tada su uhapšeni i J.J. Srbin koji žive u Španiji, potom R.B. i M.M. iz Beograda, kao i S.P. iz Ćuprije. Ovu organizaciju činile su uglavnom osobe iz Srbije, Hrvatske i Crne Gore. Sastajali su se često, ali bi ti sastanci trajali kratko i uvijek su bili na skroz drugim lokacijama. To su bili luksuzni restorani, hoteli, a dolazili su skupim kolima. Svi pripadnici kartela su u Španiji na raspolaganju imali sve najluksuznije, kaže tamošnja policija. Oni navode da je njihov finansijski tok bilo lako pratiti, jer su pare prali preko fudbalskih klubova. Zahvaljujući radu koji je Dipol obavio u Kolumbiji, saznalo se kako su oni povezani sa svetom fudbala. Prodajem određenih igrača praćen je trag pranja para koji su stekli trgovinom drogom, navedeno je i u istrazi. Policijska istraga je počela 2018. godine, kada je otkrivena jedrilica u kojoj su putovala dva hrvatska državljanina i jedan Amerikanac. U taj brod se ukrcala GEA, grupa za specijalne operacije nacionalne policije, čiji su agenti našli 1,4 tone kokaina. Istraga se nastavila krajem 2019. godine, kada je jedan od najvažnijih članova organizacije ponovo snimljen, kako se sprema za novo krijumčarenje kokaina. Tada se istraga usmerila ka Nebojši Preljeviću, koji je bio ključna osoba za balkanski kartel. On je prvo bio stacioniran u Malagi, a najčešće je putao u Madrid i Barcelonu, kao i u Srbiju, Mađarsku i Sloveniju. Osobe sa vrha ove organizacije nisu učestvovali u prljavim poslovima. Oni su radili na organizaciji, na čijem je čelu za balkanski kartel bio pomenuti Nebo. Tada im je propao plan sredinom 2020. godine da sa obale u Kolumbiju tovare 1350 kg na brod. Kartelu nije bilo jasno gde je zapelo, pa su se pritajili. Međutim, u tom trenutku saznalo se da posluju sa Italijom, sa kojim su bili u pregovorima za pošiljku. Nakon što su se malo smirili, ponovo su se aktivirali krajem 2020. godine. Tadašnji plan je bio da prevezu 1250 kg kokaina od Brazila do Španije, tačnije Katalonije. Zbog ove isporuke sastajali su u Madridu, ali su konekcije otišli do Dominikanske republike. Navodno, Nebojša i još jedna osoba našli su se na Dominikani kako bi sve dogovorili, a potom se ta druga osoba vratila u Dubaju u kojem živi glavni šef Edin Gačanin, zvani Tito, koji je na čelu famoznog balkanskog kartela. Kako su meseci odmicali, pandemija je privremeno odlagala planove organizacije, do toj mere da je operacija počela tek krajem decembra. Krajem januara 2021. godine su prebacili 1250 kg kokaina i utovarili ih u Brazilu, a istovarili u Španiji. Potom je Prelević otputovao u grad Taragonu u kojem je dobio lažna dokumenta u kojima se vodio kao državljanin Španije. Nakon što je kokain stigao u Evropu, nekoliko njih je uhapšeno, a uhapšena je osoba koja je radila kao računovođa mafije u Valenciji. Kod njega je zaplenjen čitav način evidentiranja raspodele tovara kokaina, koji je već bio prodan investitorima u Evropi. Njemu je oduzeto 15 novčanica od 5 evra sa naznakama datuma povezanih sa količinom droge i čija je funkcija bila da dokaže da je njegov posrednik isporučio ili primio iznos koji je određen ili ugovoren. Europol navodi da je akcija otpočela u julu 2020. godine, kada je španska policija došla do informacija da ova kriminalna grupa priprema veliki šverc kokaina iz Južne Amerike u Evropu. Članovi grupe potom su stavljeni pod posebne mere nadzora, praćeni su i prisluškivani, dok su putovali iz Španije u Južnu Ameriku i obratno,
a kako bi dogovorili detalje o švercu više od 1,25 tona kokaina. Istraga je ubrzana u martu 2021. godine, kada su vođe kartela otputovali u Španiju kako bi pripremili dolazak pošiljke. Ove dve osobe do tada su izbjegavale da lično prisustvuju sastancima kako bi izbjegle hapšenje, saopšteno iz Europola. Španska policija izvela istovremene racije u gradovima Tarragona, Barcelona, Gerona i Valencija, uhapsili su 13 osoba, uključujući dva glavna čoveka i policajca koji su surađivali sa kriminalnom organizacijom. U nastavku akcije u maju 2021. godine u Sloveniji je uhapšeno još 10 osoba, a ukupno je 48 usumnjičeno da su pripadali ovoj kriminalnoj grupi da su učestvovali u krijumčarenju droge širom Evrope. Tamošnji mediji navode da su sve osobe uhapšene u Sloveniji radile za kavački klan. Čim je čuo buku u stanu u Tarragoni u kojem je boravio Nebojša Prelević Nebo, prepolovio je svoj mobilni i bacio ga kroz prozor. Veruje se da je preko tog telefona imao direktnu vezu sa šefom Titom. Paketi kokaina koji su zaplenjeni u ovom najnovijem slučaju stigli su sa etiketama Jaguar i Bottega, marki priznatih u Italiji sa kojima je organizacija nastojala da istakne kvalitet narkotika koji je prodala. Podsjetimo, akcije su sprovedene u okviru operativne radne grupe i u njima su učestvovale policije Republike Srbije, Kraljevine Španije, Nemačke, Slovenije, Kolumbije, Bosne i Hercegovine, Republike Hrvatske, kao i Američka agencija za borbu protiv droga, DEA. Iz celog ovog teksta da se primetiti da se ništa ne bi desilo da strane policijske agencije ne rade svoj posao. Hvala na pažnji.